nastava glavnog pretresa koji je odložen 17. januara ove godine. Pretresa u predmetu 6087 CMS kroz 2010. Da konstatujemo ko je pristupio na današnji ročište. Sad u zaštiti Dijana Kajmaković. Dijana Kajmaković, čovjek Čavka sa saradnicima. Prvo optuženi. Prisutan. Branioci. Karkin i Rosmir Karkin. Drago nam je da ste veseli. Vi ste poželili suđenja. Jesam, Bog. A mi smo radili. Dalje. Saša Stjepanić, prisutan. Advokat Bilj Senat, časni sud. Dalje. Zuban Jas, prisutan. Advokat Ifet Ferage, časni sud. Muamer Zahitović. Advokat Kapo. Hvala. Mašić, prisutan. Tu je sa Branioci. Advokat Refik Arnautović. Lakić. Lakić tu. Dejan Bogdanović, prisutan. Aljević tu. Kerem Čelik prisutan. Dobro, nadam se da smo i ozdravili, da su bubrezi leđa malo prošli. Nisu časni sud. Pa jesu malo, ali eto. Šta je bilo? Juče sam dobio obavijest da nećete doći na suđenje. Pa ja sam vam pisao utorak onu molbu. Dobro, ja, utorak. I ovaj, od ponedjeljka primam po dvije injekcije dnevno. Je li lakše? Pa onako. Dobro. A 28. prvog vi ste obavješteni od doktora šta mi se sve desilo, da i danas imam posledicu u lijevoj nozi i sve. Ja sam juče bio kod predsjednice, molio za vas da, da to otklonimo. Jer i danas imam ukočenost lijeve noge i prsti mi. To, dobio sam to obavijest. Sve to imate obavijest, znači šta mi se desilo i da sam primao dva puta. Je donijela odluku predsjednice? Donijela i ostaje kod odluke. Znate odluku. Kaže da je preskupo i da sud ne možete uplatiti. A da neće optuženom pomoći tu, nego indirektno ja kažem da će pomoći, ali eto, vidjet ćemo još u ovih dana. Dobro, nastavljamo sa izvođenjem dokaza tužilaštva pismenih. Došli smo do devetog mjesečine registrara, odnosno do 183. je li tako? Jesi. Dobro. E, izvolite, tužioci. Ja bih samo skrenuo pažnju sudu da iz tehničkih razloga na prošlom ročištu nismo emitovali, odnosno izvoli dokaz pod rednim brojem 122. Radi se o dva DVD nosača na kojih su snimljeni videonadzori sa ulaza u ugostiteljski objekat Toskana na dan nestanka Tolić Marija i Venera Ajdarija. Koliko se sjećam, odbrana je pristala da se ovi DVD-ovi emituju na način da se prikažu samo ključni momenti ili nešto slično tome. Pa smo mi primijetili u skladu sa ovom, pripremili u skladu sa ovom zabilješkom da emitujemo nekih 4 ili 5 interesantnih momenata sa DVD-ova iz kojih se vidi satnica kada su osobe ušle u objekat. Dobro. Odmah sad to prvo da vidimo, je li to? Da. To je spremno u tehničkom smislu da se može emitovati. Dobro. Sad ću kada kažem. Okolnosti skidanja ovog videozapisa sačinjena je službena zabilješka od strane inspektora Mirze Hajrića iz Federalne uprave policije i ona će u tehničkom smislu biti korištena zbog minutaže koja je navedena pa bi pokazao tu zabilješku. Zabilješka nosi broj 13/5/2/133 od 15.4.2010. Da vidimo tu zabilješku. Dobro. Pa mi je vratite. Pa vas zamolio da uložite prvo taj DVD po vremenima kako ide od negdje od 20 i nešto minuta.
Pa sigurno, da ne trebaš ići na upen. Nije tu. Digni gore sliku. Sada dignite sliku prema gore. Imate ovdje open s desne strane. Eto, tu, gore, gore. Gore. Eto ti ga to. Otvorite prvi video zapis. Open. Otvorite sad veliku sliku. Može, probaj play. Dole, dole. Dole. Ne može da spusti. Probali smo malo prije sve, mogu sam, ne znam što. Jel se može ova slika smanjiti malo? Gore, na ono smanjenje. Kvadratić. Eto. Sad bi trebalo da prebacimo na par sekundi prije 21 sat. Ili pola minute. Još. Zabilješci se navodi da je u 21 sat su nestali Mario Tolić i Vernera i Dari došli u pominuti ugostiteljski objekat. Sljedeći interesantan moment je 21. S ovom zabilješkom da emitujemo nekih 4 ili 5 interesantnih momenta sa DVD-ova iz kojih se vidi satnica kada su osobe ušle u objekat. Dobro. Odmah sad to prvo da vidimo, je li to? Da. To je spremno u tehničkom smislu da se može emitovati. Dobro. Sačka da kada kaže. U okolnosti skidanja ovog videozapisa sačinjena je službena zabilješka od strane inspektora Mirze Hajrića iz Federalne uprave i policije i
ona će u tehničkom smislu biti korištena zbog minutaže koja je navedena, pa bi pokazao tu zabilješku. Zabilješka nosi broj 113/5, povlaka 2, povlaka 133, od 15.4.2010. Da vidimo tu zabilješku. Dobro. Pa mi je vratite. Pa vas zamolio da uložite prvo taj DVD po vremenima, kako ide od negdje od 20 i nešto minuta. Sigurno, da ne trebaš ići na Open. Nije tu. Digni gore sliku. Sada dignite sliku prema gore. Imate ovdje Open s desne strane. Eto, tu gore, gore. Gore. Eto ti ga to. Otvorite prvi video zapis. Open. Nastavak glavnog pretresa koji je odložen 17. januara ove godine. Pretresa u predmetu 6087 CMS kroz 2010. Da konstatujemo ko je pristupio na današnji ročište. Sad užlašte Dijana Kajmaković. Dijana Kajmaković, čovjek Čavka sa saradnicom. Prvo optuženi. Prisutan. Branioci. Karkin i Rosmir Karkin. Drago nam je da ste veseli. Vi ste poželili suđenja izgleda. Jesam, Bog. A mi smo radili. Dalje. Saša Stjepanić, prisutan. Advokat Bilice na časni sud. Dalje. Zuban Jas, prisutan. Advokat Ifet Ferage, časni sud. Muamer Zahitović. Advokat Kapo. Hvala. Mašević, prisutan. Tu je sa branjem. Advokat Refi Hrnautović. Lakić. Lakić tu. Dejan Bogdanović, prisutan. Aljević tu. Kerem Čelik, prisutan. Dobro. Nadam se da smo i ozdravili, da su bubrezi leđa malo prošli. Nisu časni sud. Pa jesu malo, ali eto. Šta je bilo? Juče sam dobio obavijest da nećete doći na suđenje. Pa ja sam vam pisao utorak onu molu. Dobro, ja, utorak. I ovaj, od ponedjeljka primam po dvije injekcije dnevno. Je li lakše? Pa onako. Dobro. A 28.1. vi ste obavješteni od doktora šta mi se sve desilo. Da i danas imam posljedicu u lijevoj nozi i sve. Ja sam juče bio kod predsjednice, molio
za vas da, da, da to otklonimo. Jer i danas imamo ukočenost lijeve noge i prsti mi to. Dobio sam to obavijest. Sve to imate obavijest, znači šta mi se desilo i da sam primao dva puta. Je donijela odluku? Donijela i ostaje kod odluke. Znate odluku. Kaže da je preskupo i da sud ne može to platiti. A da neće optuženom pomoći to, nego indirektno ja kažem da će pomoći, ali eto, vidjet ćemo još ovih dana. Dobro. Nastavljamo sa izvođenjem dokaza tužilaštva pismenih. Došli smo do devetog mjesečine registrara, odnosno do 183. je li tako? Jesi. Dobro. Izvolite, tužioci. Ja bih samo skrenuo pažnju sudu da iz tehničkih razloga na prošlom ročištu nismo emitovali, odnosno izvali dokaz pod rednim brojem 122. Radi se o dva DVD nosača na kojih su snimljeni videonadzori sa ulaza u ugostiteljski objekat Toskana na dan nestanka Tolić Marija i Venera Ajdarija. Koliko se sjećam, odbrana je pristala da se ovi DVD-ovi emituju na način da se prikažu samo ključni momenti ili nešto slično tome. Pa smo mi primijetili u skladu sa ovom, pripremili u skladu... Otvorite sad veliku sliku. Može, probaj play. Dole, dole. Dole. Ne može da spusti. Probali smo malo prije sve, mogu sam, ne znam što. Jel se može ova slika smanjiti malo? Gore, na ono smanjenje. Kvadratić. Eto. Eto ti ga to. Otvorite prvi video zapis. Nastavak glavnog pretresa koji je odložen 17. januara ove godine. Pretresa u predmetu 6087 CMS kroz 2010. Da konstatujemo ko je pristupio na današnji ročište. Sad tužilaštvo Dijana Kajmaković. Dijana Kajmaković, čovjek Čavka sa saradnicom. Prvooptuženi. Prisutan. Branioci. Karkin i Rosmir Karkin. Drago nam je da ste veseli. Vi ste poželili suđenja izgleda. Jesam, Bog. A mi smo radili. Dalje. Saša Stjepanić, prisutan. Advokat Bilice na časni sud. Dalje. Zuban Jas, prisutan. Advokat Ifet Ferage, časni sud. Muamer Zahitović. Advokat Kapo. Hvala. Mašević, prisutan. Tu je sa branjom. Advokat Refi Hrnautović. Lakić. Lakić tu. Dejan Bogdanović, prisutan. Aljević tu. Kerem Čelik, prisutan. Dobro.
Nadam se da smo i ozdravili, da su bubrezi leđa malo prošli. Nisu časni sud. Pa jesu malo, ali eto. Šta je bilo? Juče sam dobio obavijest da nećete doći na suđenje. Pa ja sam vam pisao utorak onu molu. Dobro je, utorak. I ovaj, od ponedjeljka primam po dvije injekcije dnevno. Je li lakše? Pa onako. Dobro. A 28.1. vi ste obavješteni od doktora šta mi se sve desilo, da i danas imam posljedicu u lijevoj nozi i sve. Ja sam juče bio kod predsjednice, molio za vas da, ide, da, da to otklonimo. Jer i danas imam ukočenost lijeve noge i prsti mi. To, dobio sam to obavijest. Sve to imate obavijest, znači šta mi se desilo i da sam primao dva puta. Je donijela odluku predsjednice? Donijela i ostaje kod odluke. Znate odluku. Kaže da je preskupo i da sud ne možete uplatiti. A da neće optuženom pomoći tu, nego indirektno ja kažem da će pomoći, ali eto, vidjet ćemo još ovih dana. Dobro, nastavljamo sa izvođenjem dokaza tužilaštva pismenih. Došli smo do devetog mjesečine registrara. Žemtovat. Dobro. Tačka, kako kažem. Okolnosti skidanja ovog videozapisa sačinjena je službena zabilješka od strane inspektora Mirze Hajrića iz Federalne uprave i policije i ona će u tehničkom smislu biti korištena zbog minutaže koja je navedena pa bi pokazao tu zabilješku. Zabilješka nosi broj 113/5-2-133 od 15.4.2010. Da vidimo tu zabilješku. Dobro. Pa mi je vratite. Pa vas zamolio da uložite prvo taj DVD po vremenima kako ide od negdje od 20 i nešto minuta. Sigurno da ne trebaš ići na upen. Nije tu. Digni gore sliku. Jer sada dignite sliku prema gore. Za vas da, ide, da, da to otklonimo. Jer i danas imamo ukočenost lijeve noge i prsti mi. To, dobio sam to obavijest. Sve to imate obavijest, znači šta mi se desilo i da sam primao dva puta. Je donijela odluku? Donijela i ostaje kod odluke. Znate odluku. Kaže da je preskupo i da sud ne možete uplatiti. A da neće optuženom pomoći tu, nego indirektno ja kažem da će pomoći, ali eto, vidjet ćemo još ovih dana. Dobro. Nastavljamo sa izvođenjem dokaza tužilaštva pismenih. Došli smo do
devetog mesečine registrara, odnosno do 183. je li tako? Jesi. Dobro. E, izvolite, tužioci. Ja bih samo skrenuo pažnju sudu da iz tehničkih razloga na prošlom ročištu nismo emitovali, odnosno izvali dokaz pod rednim brojem 122, radi se o dva DVD nosača na kojih su snimljeni videonadzori sa ulaza u ugostiteljski objekat Toskana na dan nestanka Tolić Marija i Venera Ajdarija. Koliko se sjećam, odbrana je pristala da se ovi DVD-ovi emituju na način da se prikažu samo ključni momenti ili nešto slično tome. Pa smo mi primijetili u skladu sa ovom, pripremili u skladu... Otvorite sad veliku sliku. Može, probaj play. Dole, dole. Dole. Ne može da spusti. Probali smo malo prije sve, mogu sam, ne znam što. Jel se može ova slika smanjiti malo? Ihanovcević. Lakić. Lakić tu. Dejan Bogdanović prisutan. Aljević tu. Kerem Čelik prisutan. Dobro. Nadam se da smo i ozdravili, da su bubrezi leđa malo prošli. Nisu časni su. Pa jesu malo, ali eto. Šta je bilo? Juče sam dobio obavijest da nećete doći na suđenje. Pa ja sam vama pisao utorak onu molbu. Dobro, ja, utorak. I ovaj, od ponedjeljka primam po dvije injekcije dnevno. Je li lakše? Pa, onako. Dobro. A 28.1. vi ste obavješteni od doktora šta mi se sve desilo, da i danas imam posljedicu u lijevoj nozi i sve. Ja sam juče bio kod predsjednice, molio za vas da, ide, da to otklonimo. Jer i danas odnosno, imam da ukočenost lijeve noge i prsti mi. To, dobio sam to obavijest. Sve to imate obavijest, znači šta mi se desilo i da sam primao dva puta. Je donijela odluku predsjednice? Donijela i ostaje kod odluke. Znate odluku. Kaže da je preskupo i da sud ne može to platiti. A da neće optuženom pomoći to, nego indirektno ja kažem da će pomoći, ali eto, vidjet ćemo još u ovih dana. Dobro. Nastavljamo sa izvođenjem dokaza tužilaštva pismenih. Došli smo do devetog mjesečine registrara, odnosno do 183. je li tako? Jesi. Dobro. E, izvolite tužioci. Ja bih samo skrenuo pažnju sudu da iz tehničkih razloga na prošlom ročištu nismo emitovali, odnosno izvali dokaz pod rednim brojem 122, radi se o dva DVD nosača na kojih su snimljeni videonadzori sa ulaza u ugostiteljski objekat Toskana na dan nestanka Tolić Marija i Venera Ajdarija. Koliko se sjećam, odbrana je pristala da se ovi DVD-ovi emituju na način da se prikažu samo ključni momenti ili nešto slično tome. Pa smo mi primijetili u skladu sa ovom, pripremili u skladu sa ovom zabilješkom da emitujemo nekih 4 ili 5 interesantnih momenata sa DVD-ova iz kojih se vidi satnica kada su osobe ušle u objekat. Dobro. Odmah sad to prvo da vidimo, je li to? Da. To je spremno u tehničkom smislu da se može emitovati. Dobro. Prezentiraj službeno.
šta ću da kažem. Okolnosti skidanja ovog videozapisa sačinjena je službena zabilješka od strane inspektora Mirze Hajrića iz Federalne uprave policije i ona će u tehničkom smislu biti korištena zbog minuta. Nastavak glavnog pretresa koji je odložen 17. januara ove godine. Pretresa u predmetu 6087 CMS kroz 2010. Da konstatujemo ko je pristupio na današnje ročište. Sad u zaštiti Dijana Kajmaković. Dijana Kajmaković, čovjek Čavka sa saradnicima. Prvooptuženi. Prisutan. Branioci. Karkin i Rusmir Karkin. Drago nam je da ste veseli. Vi ste poželili suđenja i gleda. Jesam, Bogom. A mi smo radili. Dalje. Saša Stjepanić, prisutan. Advokat Bilice na časni sud. Dalje. Zuban Jas, prisutan. Advokat Ifet Ferage, časni sud. Muamer Zahitović. Advokat Kapo. Hvala. Mašević, prisutan. Tu je sa branio. Advokat Refik Arnautović. Lakić. Lakić tu. Dejan Bogdanović, prisutan. Aljević tu. Kerem Čelik, prisutan. Dobro. Nadam se da smo i ozdravili, da su bubrezi leđa malo prošli. Nisu časni sud. Pa jesu malo, ali eto. Šta je bilo? Juče sam dobio obavijest da nećete doći na suđenje. Pa ja sam vam pisao utorak onu molu. Dobro, ja utorak. I od ponedjeljka primam po dvije injekcije dnevno. Je li lakše? Pa onako. Dobro. A 28.1. vi ste obavješteni od doktora šta mi se sve desilo. Da i danas imam posledicu u lijevoj nozi i sve. Ja sam juče bio kod predsjednice, molio za vas da ide, da to otklonimo. Jer i danas imam ukočenost lijeve noge i prsti mi. To, dobio sam to obavijest. Sve to imate obavijest, znači šta mi se desilo i da sam primao dva puta. Je donijela odluku predsjednice? Donijela i ostaje kod odluke. Znate odluku. Kaže da je preskupo i da sud ne može to platiti. A da neće optuženom pomoći to, nego indirektno ja kažem da će pomoći, ali eto. Vidjet ćemo još uvid dana. Dobro. Nastavljamo sa izvođenjem dokaza tužilaštva pismenih. Došli smo do devetog mjesečine registrara, odnosno do 183. Je li tako? Jesi. Dobro. Izvolite, tužilice. Ja bih samo skrenuo pa...